منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك اشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد زهوليم صلى الله تبارك وتعالى utičemo se njemu subhanahu wa ta'ala o zla naših duša i zlih naših dijela. Koga Allah uputi, nema onoga ko će ga sa pravoga puta odvesti. Koga Allah subhanahu wa ta'ala s pravom i svoje mudrosti ostavi na krivom putu, nema onoga mimo Allaha ko će ga odvesti na pravi put. Svjedočim da nema drugog istinskog božanstva sem Allaha subhanahu wa ta'ala. I svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov rob i Allahov poslanik. A zatim mujahadatu nafs. Borba sa svojom dušom. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje borbu. Spominje džihad. Aleikum selam. I džihad ima svoje stepene. Ima svoje vrste. Večeras uz Allahu pomoć ćemo govoriti. Nalazimo se u mjesecu džihada. Mjesecu borbe. O borbi sa svojom dušom. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ankebut, koja je objavljena u Mekki, prije objave ajeta o naredbi džihada protiv neprijatelja, objavio kuranske ajete na kraju sure Ankebut, kaže subhanahu wa ta'ala وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ Oni koji se bore u moje ime, mi ćemo ih uputiti putevima koje vode do nas. A Allah je sa dobročiniteljima. Pa ćemo se inša Allah vratiti na ovaj kuranski ajet. A u drugome kuranskom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ i borite se na Allahome putu istinskom borbom. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala u drugom kuranskom ajetu spomenuo takvaluk i bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću. Što znači da kako takvaluk ima svoje stepene, tako i borba u osnovi ima svoje stepene. I borba sa svojom dušom ima svoje stepene. U osnovi borba je podijeljena na borbu sa svojom dušom, borba sa šejtanom i borba sa neprijateljem, u što spada borba protiv neprijatelja, protiv nevjernika i protiv licemjera. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u vjerodostojnom hadisu rekao: El mujahidu men jahada nafsa. Mujahid je i onaj koji se bori protiv svoje duše. Fi ta'atillah. Bori se protiv svoje duše u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. To jeste, bori se sa svojom dušom da ostane pokorna Allahu subhanahu wa ta'ala. Pokušava stalno da usavrši svoja djela.
Jer Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ankebut kaže na kraju kuranskog ajeta o borbi, inna Allahe lema al muhsinin, Allah je sa dobročiniteljima. A zbog slabosti bosanskog jezika, ihsan se prevodi na bosanskom dobročinstvo. Međutim, u ovom slučaju je spomenut ihsan u kuranskom ajetu misleći na usavršavanje svojih dijela. Na nivo ili onakav odnos prema dobrim dijelima kao što Allah subhanahu wa ta'ala voli. I onda se vraćamo na hadis Džibrila alejhi salatu vesselam kada je upitan o islamu, zatim o imanu, zatim o ihsanu koji se prevodi kao dobročinstvo, a ihsan je najveći stepen imana u Allaha subhanahu wa ta'ala. Wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. A muhađir, istinski muhađir je onaj koji napusti i učini hidžru od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u tom kontekstu borbe sa svojom dušom je rekao vjerodostojnom hadisu: "Na'udhu billahi min shururi anfusina", ono što se uči u uvodnoj hutbi svakoga predavanja. Allahu moj, utičemo ti se od zla naših duša. I Allah subhanahu wa ta'ala je mudro ostavio u svakom čovjeku da postoji u svakom čovjeku težnja ka dobru i težnja ka zlu. Ponekada kod čovjeka prevagne težnja za dobrom i on žudi za dobrom. Iako nikada žudnja za zlom ne nestaje kod tog čovjeka. Zbog toga je džihad sa svojom dušom, vođenje džihada sa svojom dušom od početka do kraja. Nikada se ne zaustavlja. Džihad sa neprijateljem nije uvijek. Postoji primirje. Međutim, sa svojom dušom nema primirja. Jer je duša, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Yusuf, inna nafse la amaratun bisu. Duša je sklona zlu. Duša teži kada bi je mi pustili, svaku svoju dušu, da ona radi što ona želi. Gdje bi ona krenula? Da li ona sama od sebe, bez te borbe sa svojom dušom, da li bi ona sama od sebe krenula ka dobru ili bi krenula ka zlu? U većini slučajeva duša žudi za onim što je zabranjeno. Osim onome kome se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao, zbog toga jesu velike nagrade kod Allaha subhanahu wa ta'ala, za onoga ko očisti svoju dušu. Kad aflaha men zekaha, wa kad khaba men dasaha. Uspije onaj koji očisti, što znači da je duša prljava, što znači da duša treba da se čisti, a ne možeš očistiti dušu osim sa borbom sa njom. Jer bilo koje djelo koje činimo nije lako, pogotovo na samom početku. I ako želimo da uvedemo u svoj život nova dobra djela koja do sad nismo živjeli, ili da oživimo ono što smo nekada radili, a možda sada je to ostalo u zaboravu, nije lako to povratiti bez borbe sa svojom dušom. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem također rekao Husajn ibn Ubejdu radijallahu anhu, koji je primio islam, tada nije bio musliman, rekao mu je: primi islam, ja ću te naučiti riječima koje će ti koristiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je on primio islam, pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Kul, reci: Allahumma alhimni rushdi." Allahu moj, nadahni me oštrumnošću, nadahni me da upotpunim svoj moral, nadahni me da postanem potpuna ličnost. Waqini sharra nafsi, i sačuvaj me od zla moje duše. I sačuvaj me od zla moje duše. A imam i šejh srca, kao što ga nazivaju islamski učenjaci, imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, je rekao: džihad sa svojom dušom ima 4 stupnja. Prvi je en tuđahidaha ala ta'allumil huda wa dinil haq, da boriš se sa svojom dušom da bi ona saznala ono što Allah subhanahu wa ta'ala traži od nje. To jeste da se naučavaš din islamu.
I zato treba borba. Zato treba borba i nije lahko sjediti na jednom mjestu, slušati stalno predavanja, pogotovo omladina kada je u pitanju. Često ćemo vidjeti da omladina u osnovi žudi više da bude na mjestima gdje se provode, gdje se igraju igrice, gdje se zabavljaju zajedno i zezaju se, a teško ćemo vidjeti da omladina u osnovi, u globalu, sjedi na halkama, sjedi u dersovima gdje se podučava Allahove vjeri. I zato, kao što kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, jedno od stupnjeva borbe sa svojom dušom jeste da je koriš i da se boriš sa njom kako bi sjedjela onda gdje se Allah spominje i gdje se naučava din Islam. Po dva, entuđahidaha ala l'ameli bihi ba'da ilmihi, kaže da se boriš sa svojom dušom kako bi radila po onome što je saznala. Jer duša je sad saznala, ti se borio sa njom dok ne sazna od dini Islama ono što je potrebno svakom muslimanu da sazna. Nakon toga dolazi borba sa dušom da radi po tome. Jer ima ljudi koji su spremni da nauče i spremani da otvori stotinu knjiga, ali ne da radi po tim knjigama, nego da otvori stotinu knjiga da bi ili odgovorio nekome, da bi ili iskoristio to znanje, da bi potkrijepio ono što je svojoj duši, ima svoj heva, svoju strast koju slijedi, da bi potkrijepio svoju strast bilo čime, otvorit će stotinu knjiga da potkrijepi svoju strast na kojoj se on nalazi, a ne hak, istinu koja je od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je pogrešno. Nego kao što kaže Ibn al-Qayyim, da se boriš sa svojom dušom kako bi radila po ispravnome znanju koje si naučio od Allahove vjere. 3. En tuđahidaha ala da'vati ilaihi wa ta'limihi men la ja'lamuhu. Da se boriš sa svojom dušom da poziva ljude u ono što si ti naučio. Dava. Braćo, Islam se ne može proširiti osim sa pozivom. Islam se ne može proširiti. Ljepota Islama, svjetlost Islama ne može se proširiti sama od sebe. Allah je dao, počastio i obavezao ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, svakoga shodno njegovom stupnju i mogućnosti i njegovom znanju koji posjeduje, da poziva Allahu vjeru. Kovač poziva svojim poštenjem i svojim čekićem. Zato što neće ljude zakinuti, neće im napraviti ograd da ovako ide, nego će biti prava. Zidar poziva svojom majzlom, ili kako se zove, mistrijom. Vodoinstalater poziva svojim cijevima. Onaj kome je Allah dao jezik i dao mu znanje, poziva svojim jezikom i svojim znanjem, svako u svome segmentu poziva u dini Islam, u jednu jedinu ispravnu vjeru. Zatim, kao što kaže Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, četvrti stupanj borbe sa svojom dušom jeste da je se boriš sa svojom dušom da osabura na ovom putu. Jer bez sabura nećeš moći iznijeti ono što se traži od tebe. Bez sabura i borbe sa svojom dušom nećeš je moći odgojiti. Pusti svoju dušu da pase, dadni joj jedan hektar ili jedan dulum djeteline desno koji je halal, jedan hektar ili dulum djeteline lijevo koji je haram, duša bez lanca i bez uzda otiće lijevo haram. Takva je duša. Zato Allah subhanahu wa ta'ala na nekoliko mjesta spominje džihad ili borbu sa samim sobom. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas je podučio da se utičemo svome gospodaru od zla naših duša. Allah subhanahu wa ta'ala na početku sure Ankebut spominje iskušenja. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amana wa hum la yuftanun. Alif lam mim, zar misle ljudi nakon što su rekli vjerujemo Allaha da neće biti iskušani? I onda spominje omen jahada fa inma yujahidu li nafsi. Ako se bori, radi sebe se bori. I onda daje odgovor na te fitne. Kada Allah subhanahu wa ta'ala spomine, zar ljudi misle da ako kažu vjerujemo da će biti ostavljeni na miru, da neće biti iskušani, na kraju sure Ankebut spominje ovaj kuranski ajet kao odgovor. Kao odgovor gdje se nalazi spas onima koji žele da se spase fitni, koji žele da se spase iskušenja. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Oni koji se budu borili u moje ime, ja ću ih uputiti putima koji vode ka meni. A Allah subhanahu wa ta'ala je sa onima koji žele da usavrše svoja djela.
وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. A Allah je sa dobročiniteljima u svojim dobrim djelima. Allah je sa dobročiniteljima u svojoj borbi protiv onoga što isprečava u dini islamu. A kao što kaže Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, da su četiri stupnja borbe sa svojom dušom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Lejsa al-imanu bit-tamanni." Nije iman nada. Nije iman želja. Da ja sjedim ovako naslonim se i kažem: "Ja Rab, pa Allahova milost je sve obuhvatila." I to je vjerovanje ehli sunneta vel džemata, da Allahova milost sve obuhvatila. I da sa Allahovom milošću ne može se ništa porediti. Međutim, u isto vrijeme ne može ti biti Allahova milost dokaz da sjedeš i kažeš: "Allah će mi se smilovati. Ovi moji grijesi što ja radim su ništavni spram Allahove milosti." A to je ništa. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ako budeš uradio dobro, sebi si uradio." وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا. Ako bude loše radio, sebi radi loše. Sebi radi loše. Nećeš ti naškoditi Allahu. Ljudi kada razmišljaju o tome, o svojim grijesima, razmišljaju: "Pa Allah je milostiv, Allah je iznad svega, neću ja naškoditi Allahu sa svojim..." Nećeš ti naškoditi Allahu sa svojim grijesima, ali ćeš naškoditi sebi sa svojim grijesima, Allahu robe. Zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala objavljivao knjige, zbog toga je slao poslanike, da ljudi krenu pravim putem i da očiste svoju dušu. I zbog toga je borba, da dođeš pred Allaha: "Illa men ete Allahe bi kalbin selim." Da dođeš pred Allaha čista srca. Da dođeš pred Allaha, a da nemaš na sebi uzra, da nemaš na sebi grijeha. Poslanik sallallahu alaihi wasallame, kada ga je Rabija ibn Ka'b al-Aslami upitao da bude komšija njegovu džennetu. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je sjedio sa ashabom koji se zvao Rabija ibn Ka'b al-Aslami. I rekao mi je poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Pitaj mi nešto, da dovim za tebe." Rekao je Rabija: "Želim da ti budem komšija u džennetu, Allahov poslaniče." "Uridu murafaqataka fil dženne." Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Evo gajra zalike ja Rabija." Da možda ne želiš nešto drugo, slobodno pitaj. Ako želiš nešto na dunjaluku, ne, kaže, ne želim ništa drugo. Ashabi shvatili vjeru. Ashabi su žudjeli da budu s poslanikom Firdevs al-Ala. Nisu žudjeli da budu iza vrata. I zato se ne traži od Allaha džennet iza vrata. Traži se džennetul Firdevs i radiš za Firdevs. Ako ga ne stekneš, to je već drugo. Ali žudiš za Firdevsom i to su oni uzvišeni ciljevi koji ima ehli sunnet vel džemaat. Da žudi za onim što je najbolje kod Allaha. Za džennetul Firdevsom. Kaže Rabijala, kaže: "Ne želim ništa drugo, samo želim da ti budem komšija." Kaže: "E'inni." Pogledajte hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i odgovora. Nije mu digao ruke, kaže: "Ja Rab, dadni mu da bude moj komšija." Nego ga je uputio na djela, na borbu sa svojom dušom, kako će zaraditi da bude komšija poslaniku. "E'inni ala zalike bi kathrati sujud." Pomozi se Rabija u tome da budeš moj komšija sa mnoštvo seždi koje ćeš učiniti. Ako želiš da budeš moj komšija, vodi borbu sa svojom dušom i kad ti ona kaže odmaraj, klanjaj. Kad ti ona kaže pa ima sutra dan za ovaj džuz, danas ga prouči. Ramazan je, braćo, najbolja prilika u godini dana. Nema bolje, vjerujte, ovi dani i ove noći su najbolji ako želite da popravite svoje stanje sa gospodarom svjetova. Ako želite da otpočnete borbu sa svojom dušom i da u svoj život unesete nova dobra djela koja niste do sad radili, ovo je najbolja prilika. Jer Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže u hadisu koji prenosi Enes ibn Malik radijallahu anhu: "Qala Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme: if'alu al-khayra dahrakum." Kaže: radite dobro čitavog svoga života. Samo radite khair. Nemojte se osvrćati unazad. Pa eto, ja sam uradio, alhamdulillah, od mene dosta. Nema penzije u islamu. Radiš hajr sve dok ti ne dođe smrt. Wa'bud rabbeke hatta je'tijeke liqin. Obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe smrt. Wa ta'arradu li nefahati rahmetillah. I kaže: upustite se u prilike Allahove milosti. Nefahat, to su prilike. Ramazan je prilika. Ako ima nefahata na dunjaluku,
ako imaju prilike da zaslužiš Allahu milost, to je u Ramazanu. فَإِنَّ لِلَّهِ نَفَحَاتٍ مِنْ رَحْمَتِهِ Allah ima, Allah daje svojim robovima prilike kako da steknu njegovu milost. Kako da steknu njegovo zadovoljstvo. Allah daje prilike u Ramazanu kako da odgojimo svoju dušu. Najlakše je iscijediti, najlakše je stisnuti, najlakše je se boriti protiv duše kada je gladna. Zato nemojmo propustiti ove prelijepe dane Ramazana. Da svojoj duši damo otpor. Da svojoj duši pokažemo zbog čega je stvorena. Jer je Allah opisao dušu i čovjeka sa dva epiteta nakon što je govorio Allah subhanahu wa ta'ala o emanetu vjere da ga je povjerio nebesima, zemlji i brdima i svi su odbili i prepali su se. Ali insan prigrlio. Obećan mu džennet uz malo dobrih dijela. Klanjaj pet vakata namaza, budi Allahov rob. Budi iskren svojim dijelima. Imaš te erkane. Šta je nagrada za to? Vječni džennet u žici. Hoću. Privatio se. Innehu kana zalumen džahula, kaže Allah. On je nepravedan zaista i džahil je, neznalica. Kažu islamski učenjaci. Nepravedan je, valim je prema sebi, jer čini loša djela, iako zna šta ga čeka nakon toga. Valim je prema sebi. I čini sebi nepravdu lošim djelima, jer ako čini loša djela, on će biti kažnjen. Neće neko drugi. Da kažemo sad, on čini nešto, da bi neko drugi patio pa kaže, kaže opasno, zna, kaže, onaj, izvrgat. Ne, on čini loša djela i na kraju će on odgovara za to i biti kažnjen shodno tome. Zato je valim. A džahul, innehu kana zalumen džahula, a kaže, neznalica je, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neznalica je, ne zna ono što mu koristi na dunjaluku i na ahiretu. Ti mu kažeš, klanja pet vakata, korist će ti na ovome svijetu, Allahom prije ahireta. Biće sretan na ovome svijetu, ne samo na ahiretu. I neki ljudi misle, kaže, ja se moram povući, kaže ono, vraćanje vjeri, iltizam i da budeš Allahov rob, to nazivaju povlačenje, kaže, povuko se. I onda ljudi dobiju takvu sliku o islamu, da je islam povlačenje u sebe. Ne smiješ ništa raditi. Ma nije tako. Ono što je halal je mnogo više nego što je haram. Islam te otvara u životu, ne zatvara te. I svojim namazom, svojim ibadetom bit ćeš sretniji i bit ćeš sretan i na ome prije onoga svijeta. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je čovjek nepravedan prema sebi i da je neznalica. فَإِنَّ لِلَّهِ نَفَحَاتٍ مِنْ رَحْمَتِ يُصِيبُ بِهَا مَنْ يَشَاءَ مِنْ عِبَادِ Allah daje svojim robima prilike da zarade Allahovu milost. I Allah svojom milošću obasipa koga on hoće od svojih robova. وَاسْأَلُ اللَّهَ أَنْ يَسْتُرَ عَوْرَاتِكُمْ وَأَنْ يُؤَمِّنَ رَوْعَاتَكُمْ I pitajte svoga gospodara da sakrije vaše sramote i da vam sačuva ono što vam je podređeno od vaše djece, vaših imetaka i vaših porodice. Nije lahko ustrajati na jednom dijelu. Nije lahko oživiti novo dijelo u svome životu. Međutim, nijedna stvar u životu nije laka. Ti ako hoćeš da naučiš neki zanat, prije toga ćeš i griješiti i umorit ćeš se. Ako je stolarija u pitanju, možda ćeš se i porezati i ovako i onako. Međutim, na kraju ćeš postati maher u toj disciplini. Također, rad za džennet. Allahova roba nije jeftina. Onaj ko želi da osjeti sreću na ovome svijetu, što ljudi troše i metke, braću, troše svoje živote, ulažu u svoje živote, svoje zdravlje, svoju mladost, da osjeti sreću na ovome svijetu. Ako želiš da osjetiš sreću na ovome svijetu i želiš da vječno uživaš na onome svijetu, a da ne budeš vječno kažnjen na onome svijetu, ili ako budeš griješnik, a musliman, da ne budeš kažnjen određene godine, koje samo Allah zna, slijedi ono
što će te učiniti da uđeš pod Allahovo zadovoljstvo. Čini i bori se sa svojom dušom, koja je sklona zlu, da ti njome upravljaš, a ne da duša upravlja s tobom. Jer Allah subhanahu wa ta'ala, kada je spominjao u Kur'anu podpomaganje sa saburom i sa namazom, šta je rekao nakon toga? وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Zaista je to velika stvar i krupna stvar i teška stvar osim za one koji su skrušeni pred Allahom. Da se potpomogneš saburom, da se potpomogneš namazom, nije lako. Ali za koga je lako? Lako je za onoga koji se bori sa svojom dušom da bude pokoran svome gospodaru, da bude skrušen prema svome gospodaru, da svako svoje djelo koje obavlja, da ga obavlja na najljepši način. Nemoj gledati na djelo samo da ga uradim i tek tako. Radi ga ako je Allah ti dao mogućnost da ga uradiš na najbolji način, uradi ga na najbolji način. Jer je to i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio kada je opisivao alejhi ve sellem, kaže kada bi nešto uzeo da radi, uradio bi ga to fi akmalil vejh, na najljepši način. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smili, da nam podari svako dobro u ovom mjesecu Ramazanu, da nas učini od onih koji se istinski bore sa svojom dušom. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje u prvih 10 dana Ramazana, da nam oprosti grijehe, u sljedećih 10 nas oslobodi džahnemske vatre do kraja mjeseca Ramazana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa jazakum Allahu khaira. منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك